Pokušali su zeleno-beli da pruže otpor Crvenoj zvezdi, ali im to nije pošlo za ruku. Prvi gol viđen je u petom minutu, a strelac je bio Nikolić za 1-0. Pavkov je u 21. minutu dao gol iz penala. On je također bio strelac i trećeg gola u 23. minutu. U 45. minutu gol za Zvezdu postigao je Falko, a Falcinelli u 60. Jedini gol za zeleno-bele postigao je Bastajić u 64. minutu i to sa bele tačke. Prvo poluvreme uopšte nisam prepoznao svoje momke. Nije to bila ekipa koja je u ovih četiri utakmice odigrala odlično. Zvezda je kvalitetni tim, apsolutno, nema govora. Niti smo se mi nadali nekom vađenju na Crvenoj zvezdi, što je apsurd. Ali smo trebali da odigramo kao što smo igrali u tom ritmu, kao što smo odigrali te četiri utakmice. Međutim, prvo poluvreme je baš bilo katastrofalno, drugo malo bolje, mada je Zvezda spustila gas, odnosno podigla ručnu, pretpostavljam, vodila je i visokim rezultatom i verovatno nisu jurili više da daju koji gol. Prvo poluvreme je stvarno bilo jedno dobro izdanje Crvene zvezde, jedno takmičarsko izdanje Crvene zvezde. Znali smo kako ćemo, šta ćemo, direktni smo bili sa dva napadača. Dobro stajanje iza lopte, dobra akcija na drugu loptu. Iz toga svega je plod jedno stvarno fenomenalno prvo poluvreme. Posle toga je normalno da padne ritam. Ne može da se traži više od onoga što su oni uradili i ja im na tome još jednom čestitam i polako korak po koraka završen cilj. Nakon poraza od Crvene zvezde, fudbalski klub Inđija nalazi se na 17. poziciji na tabeli Superlige Srbije sa 34 osvojena boda i dalje se bori za opstanak u elitnom rangu takmičenja.